završali smo cene koje nisu promenjene od 2013. godine. Na osnovu tih cena smo radili plan. Ono što je važno, planiramo proizvodnju dodatne energije od 34.650 megawatt sati u narednoj godini. To je blago povećanje u odnosu na 2017. godinu. I najzanimljivije što bih istakla danas, to su investicije koje planiramo u 2018. godini. I to bi bila izgradnja internet saobraćajnice na okviru kompleksa Energane Zrenjanin, koja nam je neophodna kako bismo završili čitav kompleks i kako bismo čitav objekat priveli konačnoj nameni, dobili tu upotrebnu dozvolu. Procenjena vrednost ove investicije je 7.300.000 dinara. Od parkirnog uređenja, osim internet saobraćajnice, planiramo i ozelenjavanje površina u okviru kompleksa Energane. Takođe, da bismo potpuno završili čitav kompleks, a s obzirom da je nadograđen objekat poslovne zgrade, sada nam je neophodna i portirnica. Planirali smo njenu zgradu, vrednost portirnice procenjena je 1.650.000 dinara. U skladu sa zakonom da prilikom proizvodnje toplotne energije, da doručuje se da poslovne najmanje treba se pet goriva, mi za sada koristimo samo mazut. Naš plan je da u 2018. godini uvedemo makar još jednu vrstu goriva. Najbliže naše projekcije u uvođenje CNG-a, stoga planiramo da na prostoru kompleksa Energane izgradimo platformu za kombinovani naftni gas. Vrednost investicije bilo bi 13,5 miliona dinara. S obzirom da smo u toku 2017. godine završili tri toplotnu mrežu i ugradili značajan broj toplotnih postanica, da bi se te toplotne postanice povezale da postoje se skrabi sistem koji nam omogućava daljinsku kontrolu i nadzor čitavog sistema grejanja, neophodno nam je da investiramo još 3,5 miliona dinara, kako bismo nove toplovode i podstanice povezali na naš postojeći SCADA sistem. Predvideli smo i vađenje podzemnih rezervoara na zlupu u bivšoj podzemnoj cisterni. To je nama zakonska obaveza. Ekološki propisi su vrlo strogi, mi smo to trebali da uradimo. Procenjena vrednost ove naše aktivnosti je 5 miliona dinara. Takođe, vrlo nam je važno da se preselimo u našu novu poslovnu zgradu, u okviru kompleksa Senjak, da smo završili opremanje i radili na potpuno na poslovnoj zgradi, neophodno nam je još 2,5 miliona dinara. Takođe planiramo i uvođenje možda i treće vrste goriva, to je biomasa, još uvijek sve to na nivou pregovora. Kada budemo imali više informacija, bit će nam zadovoljstvo da vas izvedemo o tome.